Etno grupa Katera je muzički sastav koji je osnovan u julu 2016. godine pri hramu Svetog Vasilija Ostroškog u istočnom Sarajevu. Čine ga profesori i studenti Sarajevske muzičke akademije. Osnovali su ga Jere i Vida Kujadinović, profesor crkvene muzike i sveštenik u pomenutom hramu, i Peđa Hart, asistent na muzičkoj akademiji Univerziteta u istočnom Sarajevu. Pored njih, u sastavu etno grupi su i Luka Novosel, koji svira na harmonici i klavijaturama, zatim vokalni solisti Jovana Bojanić, Jelena Batak, Sara Mitić i Jelena Vulić. Prošle godine smo učestvovali na istom ovom festivalu, ali u drugim gradovima, u Plandištu i Bačkoj Palanci. Takođe, sutra već isto nastupamo na sjeveru Srbije u gradu Sečnju, tako da nam je stvarno veoma veliko zadovoljstvo što smo upoznali ovaj kraj Srbije, ove mnogo dobre ljude koji ovdje žive, i stvarno nam je veliko zadovoljstvo. Repertoar je raznolika, reakcije publike pozitivne, kaže Novosel. Pa reakcije su veoma pozitivne, veoma pozitivne. Mi inače sviramo širolik repertoar i pjevamo iz raznih krajeva srpskih zemalja, i to privlači publiku jer odavno neke pjesme možda nisu čuli odavno, pa i malo zaintrigira, pa dobijamo stvarno veoma pozitivnih komentara, što nas itekako raduje. Ovo je druga godina za redom kako se u Vranju održavaju Dani Srpske u Srbiji. Postoje uzajamne veze, a saradnja našeg grada sa Republikom Srpskom do sada je bila izuzetna. Definitivno, Republika Srpska je deo naše istorije, naše tradicije, vere, mi smo isti narod, i jako je bitno da zbližavanjem i približavanjem tih kulturnih dešavanja shvatimo da u principu samo živimo na različitim teritorijima, u suštini smo jedan isti narod i jedno te isto. Meni je drago da će večera etno grupa Katera pred vranjskom publikom nastupati. Radi se o jednoj grupi koja je formirana pri hramu Vasilija Ostroškog u istočnom Sarajevu. Ovaj sastav izvodi srpsku muziku i sevdalinke. Pred vranjskom publikom izveli su etno pesme, kao i autorske numere Vest, Katera i Savda Čemeđinka.